Na zajedničkom radnom sastanku srpske i bugarske strane o novom pozivu finansiranja IPA programa koji je nedavno održan u Sofiji, učestvovali su i načelnici okruga sa srpske strane. Ovom skupu prisustvovala je i načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić, jer je Pirotski okrug jedan od 7 regiona sa srpske strane iz koga će lokalne samouprave i organizacije moći da konkurišu u novom pozivu. Kaže da je reč o sastanku na kome su obe strane upoznate sa izmenama u novom pozivu za finansiranje IPA programa za period od 2021. do 2027. godine. Znači, isti onaj program kao što je bio i za prethodni poziv, s tim što je budžet znatno manji, što je sa bugarske strane 6 oblasti koje će aplicirati, sa naše strane 7, Pirot, Niš, Zaječar, Bor, Leskovac i Prokuplje. To je bilo u ovom prvom inicijalnom sastanku. Mi smo, načelnici okruga, su uključeni preko Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu kao glasačko telo. Mi, znači, imamo na sastancima, opredeljeni smo za glasanje, ali ne učestvujemo oko donošenja projekata, niti možemo da budemo nosioci projekta. To su lokalne samouprave, firme, one koje su neprofitne organizacije. Svi ti subjekti mogu da budu učesnici i da apliciraju za buduće projekte kada naravno nađu određenog partnera sa druge strane. Osim lokalnih samouprava mogu da konkurišu organizacije civilnog društva i druge neprofitne organizacije, a novina je da će u narednom pozivu moći da učestvuju i male i srednje preduzeća. U ovom pozivu šta je novina u odnosu na prethodne pozive, bit će to da će moći da apliciraju i mala i srednje preduzeća. Samim tim se i ta količina, odnosno broj aplikanata, povećava. Isti su uslovi, 85% kofinansiranja, 15% učešća one strane koje aplicira, znači to je ostalo isto, ali s obzirom da će biti uključena mala i srednja preduzeća i to će biti za njih opredeljena nekih 15% od ukupnog budžeta sredstava, to je ipak neka cifra gde mogu da se uključe sa dobrim projektom i mala i srednja preduzeća, gde će grantovi biti do 100.000 eura, znači za obe strane. Tončićeva dodaje da će se projektna dokumentacija na tehničku proveru slati u decembru naredne godine i u januaru 2021. godine, a prve pozive po ovom programu očekuje na proleće 2021.